U dječjem vrtiću Milja Đukanović u Mrkonjić gradu renoviran je prostor za dvije jasličke grupe za 50 djece. Opština vrtić uložili su 20.000 maraka. U posljednjih 10 godina kroz više projekata u rekonstrukciju i opremanje vrtića uloženo je oko 876.000 maraka. U dječjem vrtiću Milja Đukanović uz postojeću grupu od 20 djece sada boravi još 30 mališana. Uslovima u vrtiću roditelji su zadovoljni. Mogu da kažem da sam zadovoljna uslovima koji nudi ovaj vrtić, odnosno uslovima koji su obezbeđeni reorganizacijom prostora, odnosno formiranjem ove dogradnje. U vrtiću boravi 220 djece, od čega njih 17 je u područnom odjeljenju u selu Podrašnica. Najbitnije je da možemo djeci da pružimo ovakve uslove, da borave u ovako lijepim, bezbjednim prostorima i da budu, što je najbitnije, sa kvalitetnim osobljem. U proteklih 10 godina u renoviranje i opremanje vrtića opština je uložila oko 876.000 maraka. Pored velikog značaja za roditelje kojima je to potrebno zbog njihove djece, značaj za dva nova radna mjesta. U vrtiću je zaposleno 20 vaspitačica i 10 radnika drugih zanimanja.